Dobra večer, gospođe i gospari, uvaženi gosti. Zahvaljujem na vašem dolasku povodom otvorenja izložbe Bojana Mrđenovića Toplice. Srdačno pozdravljam autora Bojana Mrđenovića, kustosicu, muzejsku savjetnicu Umjetničke galerije Dubrovnik, Rozanu Vojvoda. Veliko je zadovoljstvo što večeras možemo predstaviti rad Bojana Mrđenovića, jednog od najznačajnijih hrvatskih fotografa mlađe generacije, ujedno i sveučilišnog profesora na Akademiji dramskih umjetnosti u Zagrebu, smjer filmsko i TV snimanje. Kod planiranja programskih aktivnosti u ovoj godini, za nas posebnoj godini koju obilježavamo 80 godina Umjetničke galerije Dubrovnik, kod izložbene djelatnosti zaista smo vodili računa, a i inače, da gledamo da budu zastupljeni svi mediji ili gotovo svi mediji. Večerašnja izložba na kojoj nam se Bojan Mrđenović predstavlja sa izborom iz serije fotografija lječilišnog bolničnog kompleksa Daruvarske Toplice, koji je započeo 2011. godine. Jednako tako 2021. godine je i predstavljen u galeriji Galežnica u Velikoj Gorici. Ono što je zanimljivo da večerašnja izložba Dubrovački postav je po mnogo čemu značajan i zanimljiviji od onog prethodnog. Naime, Daruvarske Toplice koje su izgrađene 1980. godine, u ovoj godini 2025. krenule su u potpunu rekonstrukciju koji će zapravo promijeniti cjelokupan izgled navedenih toplica i upravo autor, fotografirajući dugi niz godina i stvarajući ovaj ciklus, dobio je, mogu reći, spontano mogućnost da sa uvođenjem novih fotografija gradilišta Daruvarskih Toplica, da ovu cijelu priču zaokruži. Nešto više o samom konceptu, autoru reći će nam kustosica u svom obraćanju. Realizaciju izložbe omogućili su grad Dubrovnik i Ministarstvo kulture i medija, kojim se ovim putem zahvaljujem. Jednako tako želim se zahvaliti tehničkom odjelu Umjetničke galerije Dubrovnik, Toniju Radetiću, Željku Sušiću, koji su i ovaj put zaista obavili sjajan posao za nas zaista izazovnom tjednu, s obzirom da evo 2 izložbe u tjedan dana, i to značajne izložbe kako ova, tako i ova međunarodna nadolazeća. Čestitke autoru, čestitke kustosici i vjerujem kako ćete uživati u izložbi. Hvala vam na pažnji. Evo, dobar večer, ja vas isto lijepo pozdravljam. Veliko mi je zadovoljstvo stvarno večeras reći nešto o radu Bojana Mrđenovića. Kako je ravnatelj spomenuo, stvarno jednog od najznačajnijih mladih hrvatskih fotografa. Evo, dugo pratim stvarno njegov rad, evo, i stvarno predstavljamo jednu seriju koja je po mnogo čemu posebna. Bojana Mrđenovića znamo kao fotografa koji je dosta društveno angažiran i koji često zapravo ukazuje na te probleme tranzicijskog perioda i koji ima jednu osobitu zapravo sklonost i snimanju arhitekture i snimanju nekakvih tvorevina koje su nastale zapravo u nekom drugom vremenu, kao što su recimo njegove serije Budućnost, poduzeće koje je bilo u Pakracu ili Piku, ili recimo Kutinska Petrokemija ili naprosto Magistrala. Dakle, premda je, pripada zaista mlađoj generaciji, izuzetno je produktivan, jako puno je napravio fotografskih serija, jako puno je izlagao, puno je serija tih fotografskih on radio i paralelno, ali Toplice mi se čini da nekako u njegovom opusu ima jednu posebnu, ipak posebno mjesto, jer je nekako se izdvaja zapravo ta serija i po tom nekakvom zaista toplom, ima nekakav topli ljudski naboj. Dakle, riječ je o kupališno-lječilišnom kompleksu Daruvarskih Toplica, gdje je autor zapravo i odrastao, i o arhitekturi iz 1980. godine, dakle jednoj funkcionalnoj modernističkoj arhitekturi,
tako da se on tu u tim fotografijama također se hvata zapravo i to prožimanje vanjskog i unutarnjeg prostora, zapravo i prirode i društva. Međutim, ono što je zanimljivo, on zapravo prikazuje te rituale koji se ponavljaju, znači kupanja, ne znam, namakanja, tih i zdravstvenih pregleda, unutar jedne zapravo, unutar te jedne arhitekture koja se nije promijenila. Tako da jako je zanimljiv taj odnos prema vremenu koji mi nekako doživljavamo na ovim fotografijama. Ono što bi ja isto htjela istaknuti, a nekako se čak i malo ističe, da autor zapravo radi sa analognom fotografijom. Dakle, ovo su sve analogne fotografije, osim ovih posljednjih fotki gradilišta, jer, kao što je ravnatelj već spomenuo, znači riječ je o upravo ove godine o toj jednoj temeljitoj obnovi kompleksa koja će nekako u potpunosti promijeniti zapravo Daruvarske toplice, koja na neki način označava i kraj snimanja za autora, a i nekakvu zapravo još dokumentarnu vrijednost ovim fotografijama koji su uistinu umjetničke. Tu bih svakako spomenula nevjerovatan senzibilitet Bojana Mrženovića za prikazivanje recimo upravo te vodene pare, te bestjelesne, znači vodene pare koja nekako omekšava oblike i koja zaista i tim prizorima daje jednu drugačiju auru, jednu nekakvu poetsku notu, njegov nevjerojatnu isto osjetljivost na te reflekse, na odraze u vodi, na igru sa stjenkama. Ima u tim fotografijama zaista i neke magnumovske poetike, hvatanja onog nekog odlučujućeg momenta. Ima zaista nevjerojatno puno toga, ali ono što svakako treba spomenuti da koliko god Bojan Mrženović bio nekako empatičan prema modelima, prema ljudima koje snima, da nekako prvenstveno snima jedan portret zajednice. Znači, uz tu neku mnogostrukost pogleda, mi zaista nekako se pred nama taj kontinuitet tih rituala zapravo odvija i ta jedna posebna vremenska dimenzija koju usvajamo. Evo, ja bi se isto zapravo zahvalila autoru na lijepoj suradnji i svima koji su pridonijeli da se ova izložba napravi i svakako ravnatelju Tonku Smokvini na stalnu podršku nama u radu. Sretni smo što smo uspjeli da se ove fotografije izlože u našem prostoru i evo, nadam se da će vam se izložba svidjeti. Hvala na pažnji. Dobro večer svima. Ja bi se za početak zahvalio na toploj dobrodošlici koju sam dobio u Dubrovniku, Umjetničkoj galeriji Dubrovnik, ravnatelju Tonku Smokvini, kustosici Rozani Vojvoda na neizmjernoj podršci u kustoskom i svakom drugom smislu i predivnom zaista radnom procesu u pripremi i organizaciji ove izložbe. Također svim tehničarima, našem dizajneru Niki Mihaljeviću i svim ostalima koji su bili uključeni u produkciju. Da ne bi možda dobili dojam kad kažemo Daruvarske toplice da se ovdje radi o nekom turističko-promotivnom tipu suradnje Daruvar-Dubrovnik, ja ću vam dati možda malo širi kontekst vezan uz motivaciju i uz uopće razlog zbog kojeg su ove fotografije nastale, pa i zbog kojih ih večeras ovdje gledamo. Kad smo prije nekoliko dana Rozana i ja šetali Dubrovnikom, primijetio sam jednu modernističku zgradu kao jako zanimljivu. Pitao Rozanu koja je to zgrada, izgleda baš zanimljivo. Rozana mi je rekla to je starački dom i rekla ja sam ju uvijek doživljavala kao zgradu, nisam ju doživljavala kao nešto posebno zanimljivo. Sad na tu priču ćemo se još kasnije vratiti, a htio bih reći da je ovo zapravo moja nekako spletom okolnosti četvrta samostalna izložba u Dubrovniku.
uz Zagreb u kojem živim i aktivno radim već zadnjih 15 godina, možda grad u kojem sam imao najviše samostalnih izložbi. A prošla izložba Dubrovačka je bila izložba radova Magistrala u art radionici Lazareti i to je bio rad u kojem sam kroz isto tako dugi niz godina duž Jadranske obale pratio infrastrukturne promjene koje dolaze sve bržim i intenzivnim razvojem turizma na obali. I sad u tom ključu nekako možemo pogledati ove fotografije. Moj fotografski interes i umjetnički je prostor, način na koji se društveni prostor oblikuje i na koji način onda taj prostor oblikuje i ljude koji ga koriste. Dakle, radi se nekako o uzajamnom odnosu prirode i arhitekture, izgrađenog prostora, prirodnog prostora i društvenog prostora i nekako to gledam kroz jako različite kuteve i detalje, nekako od totala do detalja i često te radove promatram u dužem vremenskom periodu. Ono što je zanimljivo u tom je što se u tom prostoru često događaju neke napetosti i konflikti, pa tako i turizam na obali proizvodi neku vrstu konflikta između prirodnog, između prostora koji se stvara za neku vrstu profita, između prostora koji se stvara za neku vrstu užitka i sad u kontekstu Dubrovnika su vam te teme sigurno više nego poznate. Na sličan način na koji sam promatrao jadranski prostor i njegove promjene kroz desetljeća, sam zapravo pristupio i ovom prostoru, ovom specifičnom prostoru lječilišno-kupališnog kompleksa Daruvarskih toplica. Kad govorimo o tim prostornim sukobima i napetostima, mogu se zapravo vratiti u 2011. godinu ili malo ranije. Ja sam tad bio na fakultetu i 2009. smo se recimo borili protiv komercijalizacije visokog obrazovanja na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. 2010. godine su u Zagrebu bili prosvjedi za zaštitu i obranu javnog interesa u kontekstu javnog prostora na Cvjetnom trgu. I to su negdje teme koje su mene isto senzibilizirale za to da stvari koje gledamo oko sebe ne uzimamo zdravo za gotovo, da se prostor ubrzano preoblikuje i mijenja i ono što je zapravo meni zanimljivo u fotografskom smislu je bilježenje tih promjena i nekako promišljanje smjera u kojem se te promjene događaju. U tom kontekstu ovaj prostor Daruvarskih toplica uz koji sam na neki način odrastao i koji sam možda u prethodnim godinama promatrao na ovaj način, to je samo zgrada. Sad nekako krećem shvaćati s nekim odmakom u širem društvenom smislu koji je taj prostor proizveo. A radi se dakle o sustavu koji je svim ljudima pod istim uvjetima zagarantiran i dostupan u kontekstu javnog zdravstva. I slično kao što se recimo u nekom trenu školstvo nalazi na udaru komercijalizacije, kao što se prostor nalazi na udaru komercijalizacije, slična stvar se događa i u zdravstvu, gdje u kontekstu zdravstva više ne govorimo o zdravstvenoj skrbi, nego sve više o zdravstvenim uslugama, pa se te usluge ne plaćaju i nisu svima dostupne pod jednakim uvjetima. Evo, to su negdje bile teme kroz koje sam ovom dugom procesu koji traje 15 godina pristupio i to su teme koje nekako vežu i druge moje radove, pa eto možda neka lijepa stvar za ponijeti s ove izložbe je da kad gledate stvari oko sebe isto prostorne mjeru prostora ne uzimate zdravo za gotovo, nego
zapravo iščitavate sve te stvari koje su u prostor upisane. Oprostite ako sam odužio, znam da je vruće. Hvala vam svima na dolasku.